Policijska uprava Prijedor i motoklub otpisani iz ovog grada započeli su preventivne aktivnosti u cilju unapređenja bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju sa posebnim akcentom na vozače motocikala, lakih motocikala i mopeda. Pomenute aktivnosti realizuju se u okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nazivom Vozi oprezno, putuj bezbjedno. Današnja aktivnost koju realizujemo u saradnji sa motoklubom otpisani iz Prijedora jeste da se unaprijedi bezbjednost saobraćaja za ovu kategoriju učesnika u saobraćaju. Milašin je naveo da je u toku protekle godine evidentirano 75 saobraćajnih nezgoda u kojem su učestvovali vozači bicikala, mopeda, kao i lakog motocikla i motocikla. Cilj zajedničkih aktivnosti jeste da se ovoj kategoriji učesnika u saobraćaju ukaže obaveza poštovanja saobraćajnih propisa i da prilikom učestvovanja u saobraćaju posebno obrate pažnju na tehničku ispravnost vozila i na korišćenje zaštitne opreme. Motoklub otpisani u narednom periodu će već radi na akciji osnivanja sekcije motoklub otpisani skuteri. Znači, šta nam je cilj? Cilj nam je da tu djecu, omladinu, zašto ne i punoljetne građane koji koriste, imaju i koriste skutere, da koriste zaštitnu opremu, da steknu iskustva. Policijska uprava Prijedor u narednom periodu realizovat će represivne aktivnosti sa ciljem kontrole svih učesnika u saobraćaju, prvenstveno motocikala, lakih motocikala i mopeda.